Sa nama su danas tri važna gosta. Gospodin Yasushi Shingai, član uprave Japan Tobacco i zamjenik glavnog izvršnog direktora JTI-a. Gospodin Martin Braddock, regionalni predsjednik za tržišta Centralne i Istočne Europe. I gospodin Siniša Trbojević, direktor JTI-a za Hrvatsku. Svatko od njih će vam se kratko obratiti, molim se počeće gospodina Shingai. Good morning, everyone. On behalf of Japan Tobacco and Japan Tobacco International, I welcome you to this press conference on the occasion of the entry of Japan Tobacco International to Croatian market. Evo, želim svima vrlo srdačno dobro jutro i u ime Japan Tobacco i Japan Tobacco Internationala pozdravljam vas na ovoj preskonferenciji koju održavamo prigodom ulaska JTI-a na hrvatsko tržište. Japan Tobacco International, we call it JTI, is the overseas tobacco business arm of Japan Tobacco Group. And Japan Tobacco Group is the world's third largest tobacco companies, and with a global market share of 11%. Japan Tobacco International, tako ga mi skraćeno ga nazivamo JTI, je dio Japan Tobacco grupe, odnosno njegov inozemni dio, a Japan Tobacco predstavlja treću svjetsku duhansku industriju koja trenutno ima 11% svjetskog tržišta. And Japan Tobacco is a global, Fortune 500 company, and the one of the major, largest Japanese company. Dakle, Japan Tobacco pripada skupini Fortuneovih 500 svjetskih tvrtki i jedna je od najvećih japanskih kompanija. Japan Tobacco is now 50% owned by Japanese government, and the company's net sales is about the 28 billion US dollars last year. I evo samo još i nekih brojčanih pokazatelja. Japan Tobacco je u 50% vlasništvu japanske vlade, a lanjska neto prodaja bila je 28 milijardi američkih dolara. Our brands are sold in more than 120 countries worldwide. And JTI, Japan Tobacco International, are a true multinational company with 89 the offices and 26 factories, over 90 nationalities globally. I možemo reći da se naši brendovi prodaju u preko 120 država širom svijeta. JTI je prava multinacionalna kompanija sa 89 predstavništava širom svijeta, 26 tvornica i radi djeluje u 90 država. As the fastest growing tobacco company in the world, Japan Tobacco International came to Croatia with an ambitious plan to develop its long-term business on this market. Mi smo i najbrže rastuća svjetska duhanska industrija, a u Hrvatsku smo došli s vrlo ambicioznim planom razvijanja dugoročnih poslova na ovom tržištu. Our parent company, Japan Tobacco, is based in Japan, of course, and listed on Tokyo Stock Exchange. We sincerely believe that the step our company is taking will encourage further Japanese investment in Croatia.
Naša tvrtka majka, to je Japan Tobacco, je izlistana na Tokijskoj burzi i mi vjerujemo da će ulazak JTI-a u Hrvatsku potaknuti i druge japanske ulagače za dolazak na ovo tržište. Now, let me hand over to Martin Braddock about the more detailed aspect of our entry to the Croatian market. Dat ću sada riječ gospodinu Martinu Braddocku koji će vam reći više detalja o samom ulasku JTI-a na hrvatsko tržište. Well, thank you, Shingai-san. Good morning, ladies and gentlemen. Great to see so many of you here today. Hvala vam lijepa, Shingai-san, i vama svima želim dobro jutro i sjajno je da ste se okupili u tolikom broju. As JTI, we manufacture and sell many quality international cigarettes, and we also have 3 of the top 5 selling cigarettes in the world, namely Camel, Winston, and Marlboro. JTI i proizvodi i prodaje vodeće svjetske marke cigareta i to od vodećih najprodavanijih 5. Mi imamo 3, a to su Camel, Winston i Mild 7. We are present throughout the world. We are a strong company throughout the world, and we believe part of that is because of our Japanese heritage, which ensures that we always have quality consumer offerings to provide on each market. Mi smo prisutni i to vrlo snažno širom svijeta, možda i zbog našeg japanskog nasljeđa i vlasništva, koje se uvijek trsi osigurati da se potrošačima pruži najviša kvaliteta. We believe that Croatian consumers are ready to accept international brands, are actually looking for international brands. We believe that with our offering, Camel and Winston in particular, that we are able to satisfy that consumer demand. Mi vjerujemo da su hrvatski potrošači spremni za međunarodne brendove i da ih traže, osobito za Camel i Winston, te ćemo te njihove potrebe gledati i zadovoljiti. To support our brands, we have signed a distribution contract with a Zagreb-based company, Fibis. We estimate that that contract will be worth over 120 million euros, and we expect to create over 50 jobs initially in Croatia. Mi smo potpisali i distribucijski ugovor vrijedan 120 milijuna eura, odnosno tako očekujemo, s tvrtkom Fibis koja je iz Zagreba i očekujemo da će u ovom pothvatu biti otvoreno 50 radnih mjesta. As with any investors, we need certain conditions to exist in any market, in any country in which we operate. And the 2 things that we look for are predictability in the legislative environment as it relates to taxation, excise taxation, and also regulation of the cigarette industry, and also that there is a fair playing field for all companies within a market. I kao što je to uvijek slučaj s ulagačima, očekujemo stabilne i pouzdane predvidive uvjete i to predvidivo zakonodavstvo, osobito ono koje se odnosi na poreze i trošarine, isto tako i propise koji reguliraju duhansku industriju te pravednu tržišnu utakmicu.